Dodir Pariza, 22. Međunarodni sajam i kongres kozmetike, neki kosa estetike i zdravlja, brojni izlagači i zanimljiva dešavanja, edukacije, takmičenje u šminkanju Face and Body Art i prvi Međunarodni Face and Body Art festival u Srbiji, 12. i 13. oktobar, Beogradski sajam, Hala 2, od 10 do 20 časova. Dodir Pariza.